reče glas jedna žena iz naroda i reče mu, blažena utroba koja te je nosila i dojke koje si sisao. A on reče, vaistinu blaženi su oni koji slušaju reč Božiju. I drže je. Slava tebi, Gospodi, slava tebi. Recimo svi sve duše i od svega uma svoga recimo. Gospodi pomiluj. Gospodi svedržitelju Bože Otaca naših, molimo ti se usliši i pomiluj. Gospodi pomiluj. Pomiluj nas Bože, po velikoj milosti svoje, molimo ti se usliši i pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Za preosvećenog episkopa našega Milutina i za svu Hristu braću našu. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Se molimo za braću našu, sveštenike, sveštene monahe, sveštene đakone i za sve u Hristu bratstvo naše. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Sve blagočestive i pravoslavne hrišćane, da im Gospod Bog pomogne i da odole svakom neprijatelju i protivniku, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Bože, molimo za blažene, nezaboravne, svete patrijarhe pravoslavne, za blagočestive careve i blagoverne carice, i za sve do sada preminule pravoslavne oce i braću našu koji ovdje počivaju i za pravoslavne svuda. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za milost, život mi je zdravlje, spasenje, pohođenje, oprošte i otpuštenje grehova slugu Božju braće ovoga svetoga hrama. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za one koji plodove donose i dobrotvore u svetom i svečasnom hramu ovome, za one koji se trude, koji poju, i za prisutni narod koji očekuje od tebe veliku i bogatu milost. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, pomiluj. Još se molimo da nas Gospod Bog udostoji, da u svetinju obnovimo da milost i oproštaj grehova isprosimo. Recimo svi usrdno, Gospode, usliši i pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Jesi milostivi čovjek, odljubi Bog naš, i tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Oglašeni, pomolite se Gospodu. Gospodi pomiluj. Veni, pomolimo se za oglašene. Da ih Gospod pomiluje. Da ih se nauči reči istine. Da im otkrije evanđelje pravde. Da ih prisjedini svoje svetoj, sabornoj, apostolskoj crkvi. Spasi, pomiluj, zaštiti, sačuvaj, Bože, blagodaću Tvojom. Oglašeni glave svoje Gospodu priklonite. S nama slave prečasno i veličanstveno ime Tvoje, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek ove vekova. Amin. Vi koji ste oglašeni, ziđite, oglašeni, ziđite. Vi koji ste oglašeni, ziđite, niko od nekrštenih da ne ostane. A vi koji ste verni, opet i opet u miru, Gospodu se pomolimo.
Sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvojom. Gospodi, pomiluj. Gospod, Tebi priliči svaka slava, čast i poklonjenje, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i u vek i u vekove vekova. Amin. Opet i opet u miru, Gospodu, se pomolimo. Sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvojom. Gospodi, pomiluj. E, mudrost, da svakda čuvani vlašću Tvojom Tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Sada i uvek i uvek, ove vekova. Sve što je ti sada naši,
putuju, koji boluju, koji stradaju, koji su tamnicama na Kosovu i Metohiji, Ukrajini, Rusiji, Siriji, svim pravoslavnim zemljama, da ih pomene Gospod Bogu carstvu svome. Svarga sada i uvek i uvek, ove vekova. Svagda sada i uvek, i u vekove vekova. Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za ovaj sveti hram i za one koji sa verom po Božnošću i strahom Božim ulaze u njega, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Da se izbavi od svake nevolje, gneva, opasnosti, teskobe, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Štiti, spasi, pomiloj, sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvojom. Gospodi, pomiluj. Savršen, svet, miran i bezgrešan od Gospoda, molimo. Daj, Gospodi. Anđela mira, venog vođu, čuvara duša i tela naših od Gospoda, molimo. Daj, Gospodi. Puštenje grehova i sagrešenja naših od Gospoda, molimo. Daj, Gospodi. Unošme i dobro i korisno dušama našim i mir svetu od Gospoda, molimo. Daj, Gospodi. Da ostalo vreme života svoga u miru i pokajanju provedemo od Gospoda, molimo. Daj, Gospodi. Života našega bude hrišćanski, bezbola, nepostidan, miran i da dobar odgovor damo na strašnom Hristovom sudu, molimo. Daj, Gospodi. Pomoći presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu vladičicu našu, Bogorodicu, Hristu, Djevu Mariju, sa svima svetima, sami sebe jedni druge i sav život svoj, Hristu Bogu predajmo. Tebi je, Sina Tvog, sa kojim si blagosloven, sa presvetim i blagim i životvornim Tvojim duhom, sada i uvek ove vekova. Amin. I duhovi Tvojemu. Ljubimo jedni druge, da bismo jednodušno ispovedali. Oca i Sina i Svjata. Jednoga Boga Otca, svedržitelja, tvorca neba i zemlje i svega vidljivog i nevidljivog. I u jednoga Gospoda Isusa Hrista, Sina Božije, jedinorodnog od Otca, rođenog pre svih vekova, svetlost od svetlosti, Boga istinitog od Boga istinitog, rođenog, nestvorenog, jednosušnog Otcu, kroz koga je sve postalo.
koji je radi nas ljudi, radi našega spasenja sišao s nebesa i ovakotio se od Duha Svetoga i Marije Djeve i postao čovek, i koji je raspet za nas u vreme Pontija Pilata i stradao i bio pogreben, i koji je vaskrsao u treći dan po pismu, i koji se vazneo na nebesa i sedi sa desne strane Oca, i koji će opet doći sa slavom da sudi živima i mrtvima, njegovom carstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga Gospoda životvornog, koji od Oca ishodi, koji se sa Ocem i Sinom zajedno poštuje i zajedno slavi, koji je govorio kroz proroke, u jednu svetu, sabornu i apostolsku crkvu, ispovedam jedno krštenje za oproštenje grehova, čekam vaskrsenje mrtvih i život budućeg veka. Amin. Stojmo smeno, stojmo sa strahom, pazimo da sveti prinos u miru uznesemo. Milost mira, svetlo hvaljenija. Blagodat Gospoda našega Isusa Hrista i ljubav Boga i Oca i zajednica Svetoga Duha da bude sa svima vama. Isu Duho Tvoji. Gore imajmo srca. I na mi to Gospodu. Zablagodarimo Gospodu. Svojo i pravedno je spokanjati se Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu. Trojice jedino su. Pobjedničku pesmu pevajući, kličući, uzvikujući i govoreći. Čast, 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 Gospod Savaot, ispod nebo i zemlja, slavi Tvoje ja, Osana vovični, blagoslove grija. Ovo je telo moje koje se za vas lomi na otpuštenje grehova. Pijte iz nje svi. Ovo je krv moja novoga zaveta, koja se radi vas i radi mnogih proliva na otpuštenje grehova. Oh,
osobito za presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu vladičicu našu, Bogorodicu i prisno djevu Mariju. Dostojno je djelko moj istinu, vladiči ja, Bogorodicu, Hristo blaženuju i preneporučuju i mate Boga našemu nevnješkuju, jeru vidmi pavnješuju, bez pravnje. Gospode, preosvećenog episkopa našeg Milutina, i daruj ga svetim tvojim crkvama u miru, čitava časna, zdrava, dugovečna, i da pravilno upravlja reči u istine tvoje. I daj nam da jednim ustima, jednim srcem slavimo i pevamo prečasno i veličanstveno ime tvoje, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Da budu u milosti velikoga Boga i spasitelja našega Isusa Hrista sa svima vama. Uši sve svete, opet i opet u miru, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Sve osvećene časne darove, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Očeko ljubivi Bog naš, primiš ih u svoj sveti na nebeski umni žrtvenik, kao miris mijamira duhovnoga, nispošli nam za to božansku blagodat i dar Svetoga Duha, pomolimo se. Gospodi pomiluj. Izbavi od svake nevolje, gneva, opasnosti, teskobe, Gospodu se pomolimo. Gospodi, sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvojom. Gospodi, pomiluj. Svoj savršen svet, miran i bezgrešan od Gospoda, molimo. Podaj, Gospodi. Anđela mira, vernog Božju čuvara, duše i tela naših od Gospoda, molimo. Podaj, Gospodi. Oproštaj uštenje grehova i sagrešenja naših od Gospoda, molimo. Podaj, Gospodi. Podošlo je dobro i korisno dušama našim i mir svetu od Gospoda, molimo. Podaj, Gospodi. Da ostalo vreme života svoga u miru i pokajanju provedemo od Gospoda, molimo. Podaj, Gospodi. Daj života našega Duha, sami sebe jedni druge i sad život svoj Hristu Bogu predajmo. Tebi Gospodi. Dostojna sladiko, da smjelo i neosuđeno smemo prizivati Tebe, nebeskoga Boga Oca, i govoriti.